Iako je novim zakonskim rešenjima obaveza svih lokalnih samouprava da od 2015. pređu na programsko budžetiranje, Gornji Milanovac je jedan od 10 pilot opština u Srbiji koji će u savladavanju novih procedura imati pomoć eksperata iz stalne konferencije gradova i opština. Mi ćemo danas u saradnji sa lokalnom samoupravom i korisnicima pokušati da definišemo 15 programa koje je Ministarstvo financija svojom odlukom i aneksom o pripremi programskog budžeta definisalo, da vidimo i da predstavimo model nacrta odluke o budžetu za 2015. i neka rešenja koja mogu biti korisna i upotrebljiva za vašu lokalnu samoupravu, tako da u tom smislu pružamo na neki način smernice kako bi se lakše pripremio budžet za 2015. godinu. Ovo je svakako jedna novina, treba da doprinese veće transparentnosti u cilju efikasnije potrošnje budžetskih sredstava, a sa druge strane mi očekujemo da će biti nešto malo više posla, iako će se i dalje zadržati postojeća linijska struktura budžeta, samo će se dodati još jedan novi element u okviru posebnog dela, a to je programski budžet. Prelaskom na programsko budžetiranje, raspolaganje opštinskim novcima građanima će biti i transparentnije, jer će imati uvid u ciljeve i indikatore koje budžet sadrži, a namera zakonodavca je da se programskim budžetiranjem poveća kvalitet utroška budžetskih para.